Vikom Radio Televizija. Nažalost, ratovi su neizbježni, najjači i najlukaviji su obično pobjednici i oni pišu istoriju. Ako u predmetu predviđanja Trećeg svjetskog rata isključimo naftu, onda malo razmislite o sljedećim uzrocima. Za 1000 godina s agresivnom politikom ceo svet treba da bude islamski. Zaključak je Islamske svjetske internacionale. Akcija Katapult je zapravo plan za izvoz islamskih radikala u Europu i stvaranje Nemačke islamske republike, nove islamske Francuske i Španije. Konačan cilj plana Katapult je ujedinjena islamska Europa. Stvoreni su politički, socijalni i bezbednosni uslovi za početak ostvarivanja takozvanog plana 3000, koji je usvojen na sastanku predstavnika verskih vođa Irana, Pakistana, Turske, Egipta, Sudana, Alžira, Libana, Sirije i Afganistana.
na njihovom tajnom sastanku sa odabranim muslimanskim verskim učiteljima iz Bugarske, Grčke, Rumunije, Albanije, Bosne, Austrije, Švajcarske i Bavarske, dogovoreno je da otpočne ostvarivanje zadatka da do 3000. godine Evropa postane zemlja muslimana i to od Engleske do Urala. Allahova za islam se borimo.